Opština Novi Grad dobila je sredstva u iznosu od 25.000 maraka za realizaciju projekta pokretanje plasteničke proizvodnje. Projekat je namijenjen socijalno ugroženima i mladima. Suština projekta je da se nabavi 20 plastenika, praktično to su plastenici od 100 kvadrata, osim toga u projektu je definisano da se nabavi i sadni materijal, sjemeni materijal, sistem za navodnjavanje kako bi praktično te porodice mogli da osnaže svoje finansijske potencijale. Ovo je jedna od 13 lokalnih zajednica u Srpskoj koje su obezbeđena sredstva za realizaciju projekata. Za tu namjenu iz budžeta vlade izdvojeno je 300.000 maraka. Ovo je još jedan od vidova pomoći vlade Republike Srpske nerazvijenim i izrazito nerazvijenim jedinicama lokalne samouprave. Ova sredstva će omogućiti realizaciju projekata koji se odnosi na jačanje uloge mjesnih zajednica, rješavanje problema u komunalnoj infrastrukturi, nabavku sanitetskog i vozila i medicinske opreme za ambulante porodične medicine, pomoć socijalno ugroženim i mladima kroz plasteničku proizvodnju te pomoć licima ugroženim od posljedica pandemije koronavirusa i zemljotresa. Iz malih i nerazvijenih opština poručili su da im svaka pomoć dobro dođe jer bez novca koji dobijaju od vlade, kako ističu, ne bi mogli funkcionisati. Godišnje se za pomoć ovim lokalnim zajednicama izdvaja 3 miliona maraka.